Fudbalski klub Breznica osnovali su 2013. godine entuzijasti i bivši fudbaleri sa željom da okupe mlade i perspektivne pljevaljske zaljubljenike u fudbalsku igru. Klub je neprofitabilna organizacija koja se finansira od pomoći prijatelja kluba, sponzora Fudbalskog saveza Crne Gore, kroz domaće i međunarodne projekte Ministarstva sporta Crne Gore i opštine Pljevlja. Klub aktivno učestvuje u afirmaciji sporta i zdravih stilova života i u muškoj i u ženskoj populaciji svih uzrasta. Trenutno klub ima 300 članova, od kojih je 100 djevojaka uzrasta od 12 do 20 godina. S ponosom ističemo da smo u ženskom fudbalu postigli veliki uspjeh za kratko vrijeme. 3 godine zaredom naša seniorska ženska ekipa je prvak Crne Gore. Do sada smo igrali 2 puta u UEFA-inu ligu šampiona i to u Poljskoj 2016. godine. Pa bili domaćini 9. UEFA kvalifikacione grupe u Podgorici 2017. i na našu radost opet smo domaćini kvalifikacione grupe 5. Oba puta naša ženska ekipa zauzela je 3. mjesto u grupi, što je veliki uspjeh za klub i ženski fudbal u Crnoj Gori. U našim redovima veliki je broj djevojaka, 26, koje nastupaju za reprezentativne selekcije Crne Gore, seniorsku, omladinsku, kadetsku. Naši dječaci redovno dobijaju pozive za pionirsku reprezentaciju, a potom iz pionira našeg kluba uglavnom odlaze u fudbalski klub Rudar, s kojim imamo odličnu saradnju. Osim dječaka i djevojčica, naš klub okuplja i 30 veterana, bivših fudbalera. Naš klub je najbolji sportski kolektiv Pljevalja za 2017.
futbalerka Biljana Vraneš, najbolja sportistkinja Pljevalja za prošlu godinu, a trener Zoran Vuković, najbolji trener u Pljevljima za 2017. Fudbalski klub Breznica je dobio najviše priznanje u regionu za amaterske klubove, Best Graz Ruc, a također bronzanu medalju u evropskim okvirima u konkurenciji svih amaterskih klubova. Fudbalski klub Breznica ima veoma talentovane dječake u 7 kategorija uzrasta od 6 do 15 godina. Najmlađi, dječaci rođeni 2007., 8., 9. i 10. se takmiče u Đetić ligi i ljetnjoj ligi koju organizujemo kroz program Ministarstva sporta Crne Gore, u kojoj učestvuje preko 200 najmlađih dječaka i djevojčica. Pjetlići i pioniri, rođeni 2003., 4., 5. i 6. takmiče se u ligi koju organizuje Sjeverna regija i imaju vrlo uspješne rezultate. Mlađe ženske kategorije najbolje su u Crnoj Gori, a kadetkinje, prvakinje Crne Gore za prošlu sezonu i jedna su od najboljih ekipa u regionu. Fudbalski klub Breznica do sada je 3 puta učestvovao na evropskom kupu za dječake u italijanskoj Raveni. Među 42 tima iz 32 zemlje, dostojno svake godine predstavlja Crnu Goru. Sam nastup veliki je uspjeh i za klub i za naš grad. U klubu radi 8 trenera sa UEFA-inom licencom, a trener Zoran Vuković pomoćnik je selektora svih reprezentativnih selekcija Crne Gore. Posebno ističemo saradnju sa američkom ambasadom i ponosni smo na to. Doskorašnja ambasadorka Sjedinjenih Država u Crnoj Gori, Margaret Uehara, posjetila je više puta fudbalski klub Breznica. 2016. godine drugu godinu zaredom podržala rad našeg kluba kroz 2 granta koja smo uspješno realizovali. Američka ambasada daje nam veliku podršku, također i Međunarodni klub žena u Crnoj Gori. Fudbalski klub Breznica svake godine u decembru uspješno organizuje međunarodni turnir prijateljstva za djevojke na kojem učestvuju ekipe iz svih država bivše Jugoslavije te ekipe iz Bugarske i Rumunije. Do sada smo bili domaćini 4 takva turnira. Odlično su organizovani i među najboljima u regionu. Medijski veoma praćeni i sve televizijske kuće iz Crne Gore i regiona prisustvuju ovom najvećem sportskom događaju u Pljevljima. Osim sportskih rezultata, naš klub se ponosi i humanitarnim radom, čemu svjedoče mnogobrojna priznanja dobijena od samog osnivanja kluba, a najznačajnije je priznanje Zavoda za transfuziju krvi, jer su svi naši treneri i roditelji naših polaznika dobrovoljni davaoci krvi. Svake godine svi naši članovi doniraju garderobu opštinskoj organizaciji Crvenog krsta, sa kojom imamo izvanrednu saradnju. Naš klub jako dobro sarađuje i sa nevladinim organizacijama Bonafide i Sport Spaja, s kojima u bliskoj budućnosti želimo da realizujemo više međunarodnih projekata. Sjajno sarađujemo i sa javnom ustanovom Dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama od samog osnivanja. A naš klub je dosad Dnevnom centru više puta donirao vrijednu sportsku opremu. Također, donirali smo i sportsku opremu djeci bez roditeljskog staranja u Domu Bijela i djeci romske populacije u naselju Trvica. Fudbalski klub Breznica, najbolji sportski kolektiv Pljevalja za 2016. i 2017. godinu.